Od nevremena, poplava i požara do pružanja međunarodne pomoći, članovi civilne zaštite pomažu kad je najteže. Jučer su proslavili svoj dan, središnja svečanost bila u Jastrebarskom, a danas će na Erunu sve sastavnice sustava civilne zaštite izložiti svoju opremu i održati zanimljive aktivnosti. S nama je Tomislav Marević, načelnik sektora za pripravnost i koordinaciju u Ravnateljstvu civilne zaštite. Dobro jutro. Dobro jutro. Imate puno posla ovih dana, onog ugodnog, dakle predstavili ste se javnosti i građanima, iako građani manje više znaju zapravo što radite, jer kad je nevolja u pitanju, tu ste. Da, tako je, ovo su one aktivnosti koje su zapravo lijepe raditi, u kojima u jednoj interakciji sa građanima, sa djecom, sa ljudima koji su zainteresirani za civilnu zaštitu općenito, radimo razne aktivnosti, kako aktivnosti koje su vezane s to da se građani upoznaju sa opremom i ljudima koji stoje iza njih kad se događaju izvanredne situacije, ali isto tako dajemo na neki način priznanje svim onim našim ljudima u sustavu civilne zaštite koji su u protekloj godini ipak malo odskočili, dodatno se negdje izložili, pa onda prime i godišnje nagrade i pohvalnice i zahvalnice. I to onako bude i svečano, ali bude i onako civilna zaštita familijarno, jer je zapravo sustav civilne zaštite na velika obitelj. Radi se o vrlo kompleksnom sustavu. Možete li nam ga malo predstaviti? Što sve čini zapravo taj sustav? Da, sustav je jako, jako velik. I kada gledamo sve izvanredne događaje, kada gledamo klimatske promjene, sve ovo što se događa kako u protekloj godini, tako godinama prije, jasno je da to više ne može biti odgovornost jedne službe, jedne organizacije, pojedinca i da treba stvarno pristupiti sustavno. Sustav civilne zaštite obuhvaća sudionike, operativne snage i građane kao tri glavne elementa za odgovor na velike nesreće i katastrofe. A što se tiče onih najizloženijih operativnih snaga, njih dijelimo na temeljne operativne snage. U njima se nalaze vatrogastvo, Gorska služba spašavanja, Crveni križ i dodatne snage postrojbe civilne zaštite, povjerenici civilne zaštite, koordinatori na lokacijama. I onda dolazimo do isto tako jednog neizostavnog momenta gdje dolazimo do razlike u upravljanju kriznim situacijama ili izvanrednim događajima u odnosu danas i zadnjih nekakvih 20-30 godina. Veliki značaj udruge koje su ili specijalizirane pa stvarno daju prvu i nezamjenjivu pomoć sustavu civilne zaštite, ali isto tako i udruge koje dobro dođu. A druga stvar koja se, bez koje isto tako sustav ne zamisli, su pravne osobe od interesa sustava civilne zaštite, znači kompanije, firme, poduzeća, obrtnici i slično, koji zapravo daju jedan dodatni resurs, jer kad imate veliku nesreću i katastrofu, imamo odgovor, imamo ljude, imamo spašavanje, provode se mjere, ali zapravo bez privatnog sektora vi nemate toliko bagera, kamiona, opreme i slično što bi vam bilo potrebno da događaj kontrolirate. Sa takvim jednim pristupom stvarno imamo veliku široku lepezu sposobnosti s kojima se treba koordinirano upravljati. I to je, to znači dolazimo do tog jako velikog i kompleksnog sustava koji je spreman za one najgore, najteže situacije, za velike nesreće i katastrofe. A nažalost, bilo je takvih nesreća i tragedija i kod nas, a i u svijetu, i tu ste bili u pomoći. Što je obilježilo 2023? Da, 2023. je bila zahtjevna, ali opet zbog toga smo tu, mi se bavimo sa poslom koji je zahtjevan. Bili smo svjedoci, evo prije godinu dana malo više, u veljači smo imali veliki snijeg i ljude koji su zapeli na autocesti i tako dalje. Znači od tih snježnih oborina, od ekstremnih vremenskih nepogoda, imali smo poplave tijekom ljeta, znači nešto što je do sada ipak bilo ne toliko često. Vidimo da su te vremenske nepogode sve intenzivnije i tu se moramo pripremati za to da budemo i dalje ovako dobri u odgovoru. Ali isto tako, katastrofe velike nesreće ne poznaju granice. To smo vidjeli i po primjeru naše prvih susjeda Slovenije, kojima smo pomogli u njihovom slučaju, dok je preko 55 teritorija Republike Slovenije bilo zahvaćeno nevremenom. Poslali smo pomoć u obliku jednog modula za tehničku sanaciju terena. Ali isto tako ne smijemo zaboraviti niti veliki razorni potres u Turskoj koji je bio i gdje smo mi modul za traganje i spašavanje u urbanim sredinama, u ruševinama, poslali. Između ostalog, kao i cijela druga međunarodna zajednica koja se uključila, jer katastrofe ne poznaju granice.
Tako da ima tu i jako puno humanitarne pomoći, kako je bio potres u Turskoj, bio je naravno i u Siriji, pa smo slali humanitarnu pomoć u Siriju, u Grčku smo slali kanader za gašenje šumskih požara i istovremeno imamo i dalje ukrajinsku krizu, odnosno rusku invaziju na Ukrajinu. I sustav civilne zaštite EM brine o raseljenim osobama koje dolaze u našu državu da pronađu utočište, ali isto tako šaljemo njima povremenu humanitarnu pomoć kada one deklariraju što im treba. Morate se prilagođavati, naravno, što je sada u fokusu? Drugačiji su bili zahtjevi i sa terena i uopće okolnosti prije 20, 30, 50 godina i danas. Danas je puno više prijetnji na raznim razinama. Da, je. Stvarno je široka lepeza područja koje mi pokrivamo i s obzirom na fokus koji imamo uglavnom vezano s klimatske promjene i ekstremne vremenske nepogode, pripremamo se zapravo to da imamo događaje koje se vežu jedan na drugom. Niko ne kaže da mi za vrijeme velikih poplava ne možemo imati potres i slično. Znači, moramo biti spremni odgovoriti u bilo kakvom trenutku na sve zahtjeve koje tu se ispred nas postavljaju i tu jako puno radimo na tome. Imamo jako motivirano ljude. Imamo ljude koji su izuzetno spremni odazvati se u bilo kojem trenutku u intervenciju. Edukacijama, trenizima, programima osposobljavanja postižemo to da oni steknu jedno osnovno znanje, nakon toga napredno znanje koje onda stječu dalje svojim osposobljavanjem putem vježbi. Mi imamo preko 200 vježbi civilne zaštite na razini države svake godine. Na tim vježbama se usavršavaju sve te tehnike koje su se učile za vrijeme programa osposobljavanja, što temeljnog, što naprednog, da bi ljudi nakon toga mogli izaći zapravo u intervenciju i pružiti tu svoju pomoć. Nije bitno da li se radi o upravljanju događajima ili tehničkim stvarima, konkretne spašavanja ili evakuacije ili bilo koje druge mjere civilne zaštite. Bitno je da svaki čovjek koji je u sustavu da bude školovan, iskustan, ali da bude i opremljen. Jeste li zadovoljni razinom opremljenosti i količinom novca koji se ulaže zapravo u taj sustav, dakle i u edukaciju i osposobljavanje ljudi za reakciju i intervenciju? Da, jer ljudi su nam prva i osnovna stvar. Jel? Ako nemamo ljude koji su motivirani, educirani, trenirani, iskusni i opremljeni, možemo samo promatrati događaj i ne činiti ništa. S ovim ovdje pristupom imamo ljude koji su stvarno i opremljeni i sposobni odgovoriti. A ono što se nama pokazalo jako dobro i uspješno, to je povlačenje sredstava iz EU fondova. Tako da smo mi opremili jako puno postrojbi i operativnih snaga iz projekata, EU projekata. To činimo i dalje. Trenutno provodimo 13 projekata koje se tiču neposrednog opremanja naših operativnih snaga. Ali isto tako imamo i dodatne neke kapacitete koje radimo kroz takozvane Rescue projekte. To su zapravo projekti unutar mehanizma Unije za civilnu zaštitu, gdje mi unaprijed se pripremamo za velike nesreće, katastrofe na način da imamo pripremljena skladišta sa opremom, što medicinskom, što opremom za zbrinjavanje ljudi, opremom za kemijsko-biološko-nuklearne nezgode, kako bi na teritoriju Republike Hrvatske, na teritoriju Europske unije, na krajnjoj liniji na teritoriju bilo gdje u svijetu mogli pomoći. E sad tu dolazimo do onog pitanja koje se uvijek nekako nameće, a što je sa skloništima? Dakle, skandinavske zemlje to imaju uređeno na drugi način, pa oni mogu zapravo zbrinuti u posebnim prostorima jako veliki broj ljudi. A što bi bilo u slučaju takvih, nadamo se da se neće dogoditi, ali evo u slučaju takvih nekih prijetnji ili katastrofa, gdje s ljudima? Mi ono što imamo jedno, nažalost, dobro stvar, to je jedno iskustvo što se tiče sklanjanja ljudi u skloništa, u podrome, u podromske prostorije za vrijeme Domovinskog rata. Tako da naši ljudi se vjerojatno sjećaju tih situacija kada su zapravo svoje utočiste pronalazili unutar podromskih prostorija. To bi vjerojatno u slučaju takvih situacija i dalje jednako izgledalo. Takozvana atomska skloništa, kako to ljudi obično vole govoriti, nisu sva. Jel? Znači, postoje različite vrste skloništa i uglavnom se tiče toga da su gradovi i općine ti koji imaju javna skloništa pod svojom ingerencijom, a isto tako vlasnici, suvlasnici zgrada imaju te objekte unutar svojih objekata kao sastavni dio njihovih zgrada, objekata u kojima žive, i to se jednostavno treba uređivati, održavati na način da li ispričaju ili koliko već novaca se tu ima. Ono što je važno napomenuti, vremena se mijenjaju, tehnike se mijenjaju, pristupi se mijenjaju
I ono što je ključno u slučaju nekakvog sklanjanja, u slučaju neke izvanredne situacije, jako važno pratiti upute koje dolaze putem medija ili kanala kojima ravnateljstvo civilne zaštite izlaze prema van, da ljudi zapravo vide kako se treba ponašati, jer nije svaka situacija takva da moramo bježati u skloništa, na primjer. Ja. A isto tako, ono što nam se pokazalo kao jedan nedostatak u odnosu što imamo danas, je sklanjanje ljudi u slučaju, primjerice, potresa. Sjećamo se potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji i na razini jedne stručne grupe u mehanizmu Unije za civilnu zaštitu se raspravljalo i sve zemlje članice mehanizma su rekli stvarno niko na razini Europske unije nema te kapacitete da odmah zbrine toliku količinu ljudi po EU standardima, a ne da se to daju neki materijali koji nisu u skladu sa stilom života kako mi živimo i kvalitetom života kako želimo. I zbog toga upravo radimo na razini Europske unije jedan projekt koji provodimo i nabavlja se oprema baš za hitno zbrinjavanje ljudi za velike brojke, govorimo o velikim brojkama, tako da ćemo imati u sklopu mehanizma Unije za civilnu zaštitu unutar 24 sata preko 5000 kreveta, mjesta, prostorija, kontejnera, kućica i slično gdje će se ljudi moći zbrinuti. To će biti recimo jedna velika razlika u odnosu na prije i na ono što ćemo imati sada u kontekstu sklanjanja i zbrinjavanja ljudi. Puno ljudi u vašem sustavu su zapravo ljudi koji su volonteri. Dakle, ljudi koji u slučajevima potrebe dolaze na teren. Da, to je jedna razlika odnosno na 20 i više godina i sada. Jako je velik interes ljudi za pomaganje. To smo vidjeli na našim primjerima i to smo sjajno, mislim, to je stvarno pokazuje se da Hrvatska kad je najteže da je najjača i da se ljudi jako rado uključuju. Ono što bi bilo dobro i korisno, svi ti ljudi u njima, znači, leže naši potencijalni pripadnici postrojbi, ne moramo čekati izvanredni događaj, oni se mogu priključiti u postrojbe civilne zaštite i sada dok je mirno, ajmo to tako reći, i na neki način proći kroz ove edukacije, proći kroz osposobljavanja i postati educirani volonter, de facto pripadnik operativnih snaga. Jer mi kažemo volonterski, dobrovoljno, samo pristupaš u postrojbu, kasnije si postao pripadnik operativnih snaga i računamo na tebe da si, bez obzira što ne dobivaš plaću za taj posao, ali jednako kvalitetno odrađuješ posao na terenu, ajmo reći dobrovoljno odrađuješ posao profesionalno. Ima nesreća na koje ne možemo utjecati, dakle dogode se i ne možemo ih predvidjeti kao što je potres. No ima i onih koje možemo spriječiti, dakle mi sami svojim odgovornim ponašanjem možemo izbjeći neke situacije, a koje se ipak dogode, pogotovo evo recimo tijekom godišnjih odmora i ljeta, pa onda morate uskočiti i pomoći. Da, je, događa se ovako. To je sada stvarno ono što se nama čini da je isto jedan pomak u odnosu na protekle godine, je to što stvarno u medijskom prostoru dolaze upute kako se ponašati u raznim situacijama. Ako se planira planinarski izlet, postoje razne stranice u krajnjoj liniji od ravnateljstva civilne zaštite do tih institucija koje se bave takvim aktivnostima. Ako je rizik od šumskih požara, idu upute kako i što raditi da bi se to izbjeglo i tako dalje. Međutim, da, uvijek postoje ljudi koji nekako ili zanemare te upute, nađu se u nebolji. Tu jednostavno dolazimo do toga da što više povećati svjesnost ljudi i da ljudi budu zapravo osviješteni da takve stvari stvarno ne rade ako to nije nužno. A u slučaju ako se to dogodi, mi im stvarno ne sudimo, mi ih spašavamo. Znači, to je čovjek u nevolji, možda jednostavno nekom nepažnjom ili drugačijim razmišljanjima se dovodi do toga da mu je potrebna pomoć, on će tu pomoć dobiti, da se razumijemo. To svakako nema nikakvih dilema. Gospodine Marović, što je najopasnije u tim trenucima kada se dogodi takva nesreća? Je li to panika, strah? Da, znate da je uvijek ono prvi korak, ostanite prisebni. Što god da se dogodilo, udahnite, pričekajte par sekundi i razmislite što treba napraviti. To se tiče bilo koje situacije, da se dogodi da je nekom pozljivo u sredstvima javnog prijevoza ili se radi o jednom velikom razornom potresu. Znači, moramo skupiti svoje glave, vidjeti što se dogodilo, na koji način možemo biti stvarno efikasni. Znamo da je to teško, koji put nas uhvati panika, ali trebamo se dati 10-15 sekundi da se smirimo i počnemo djelovati. To je jednostavno tako. Jel? Nema tu nekog pravila. Jurnjenjem, srljanjem, panikom ćemo napraviti još gore.
pogotovo kada se radi o većim katastrofama, evo kao što je bio potres. Sve to dobro, volonteri, udruge, međutim to je jako veliki broj ljudi, svi bi htjeli pomoći, ali to treba zapravo koordinirati, jer u protivnom može doći do situacija kaosa. Da, da, upravo to. Najvažnija stvar je svi ljudi koji bi i pomislili da bi mogli pomagati u takvim situacijama, to znači da bi oni to stvarno i mogli. I bilo bi puno korisno da se ranije jave, da li svoje općine, gradove, županije ili nama na državnoj razini, da ih se negdje rasporedi u neko od operativnih snaga. Jer svako ima svoje mjesto negdje u sustavu. U principu građani kao takvi su najvažniji element. U krajnjoj liniji naši građani jesu operativna snaga sustava civilne zaštite u kontekstu ljudstva. Nemamo neke posebne druge ljude koje zbog toga dovodimo. Ja? Naravno, tu moramo reći jednu modernizaciju, jednu tehniku koju također mi njegujemo da se ono gdje čovjek ne može ući kako bi se zaštitilo njegovo zdravlje, jer prva stvar kod spašavanja je da se tebi nešto ne dogodi, da bi mogao drugom pomoći. Znači, kupujemo strojeve, kupujemo te uređaje koje mogu ulaziti u takozvane zagađene, kontaminirane zone kako bi uzeli neke uzorke i pomogli barem u onom prvom odgovoru dok se ne zna što se dogodilo. To se uglavnom odnosi na ove kemijsko-biološke, radiološko-nuklearne nesreće, ali i dronovi koji lete, pa možemo dobiti glavnu sliku sa terena ili podvodni dronovi i slično. To su sve uređaje koje koriste, ali ljudi kao takvi su primarna jedina snaga na koju možemo računati da će spasiti nekoga i napraviti tu jednu razliku između žrtava i spašenih. Ja. Imate li dovoljno stručnjaka? Svim tim novim tehnologijama treba znati upravljati. To je nevjerojatno kojim entuzijazmom ljudi rade koji su u sustavu. Znači, bilo koja operativna snaga sa svojim pripadnicima, a znamo da je većinom volonterski dobrovoljno uključena, uvijek se pitamo ono koliko im se divimo zapravo što toliko vremena i slobodnog vremena i vikenda i poslije podne odvajaju da bi mogli pomoći drugima, ali to opet nekako vuče jedno za drugim, jer kad uđeš jednom u tu priču, onda upoznaš svoje kolege, pa te to malo povuče, pa onda upoznaš neke tehnike itd., tako da se taj krug ljudi širi, ali isto tako oni postaju apsolutno dominantni u svom znanju i iskustvu. Evo i da za one koji imaju interesa, evo možda se uključiti, angažirati, da ih pozovemo na Jarun. Dakle, danas od 11 sati. Mogu, danas smo od 10 do 13 sati, smo tamo. Samo dio opreme ćemo donijeti, ne možemo se, jer on nije toliko velik da dovedemo svu opremu koju imamo na razini države, ali pokazat ćemo opremu što logističku, što opremu za spašavanje. Bit će tamo i djeci, ja sam siguran od te djece da će neko postati jednog dana naš pripadnik postrojbe civilne zaštite, pa ćemo se barem danas upoznati, a kasnije družiti. Hvala vam puno na ovim vrijednim informacijama. Hvala vam. Puno. Hvala.